Ruska federacija je danas 23. maja vojsci Srbije u garnizonu Niš predala donaciju tenkova T-72 MS i oklopno-izviđačkih vozila BRDM-2 MS. T-72 MS je trenutno najbolji tank na Balkanu i u širom okruženju i dodatno će osnažiti udarnu snagu kopnene vojske Srbije. Savremeni tenkovi T-72 MS su ruski tenkovi T-72 u modernizovanoj varijanti. Ovi tenkovi koji su udarna snaga kopnene vojske Srbije raspolažu sa aktivno-reaktivnim oklopom. Modernizacija koja je urađena na tenku T-72 MS je kompleksna i u odnosu na tenkove M84 koji su u operativnoj upotrebi u srpskoj vojsci značajno su mu unapređene sve karakteristike, manevarske sposobnosti, oklopna zaštita i vatrena moć. Ugradnjom motora od 840 konjskih snaga povećana mu je pokretljivost. Naš tank M84 i osnovna verzija tenka T-72 imaju ugrađene motore od 780 konjskih snaga. Tenku T-72 je ugrađen automatski menjač koji omogućava vozaču da lakše upravlja tenku van puteva i po neprohodnom zemljištu. Suština modernizacije je u optoelektronskim sredstvima, jer optoelektronske nišanske sprave ugrađene na tenku T-72 MS omogućavaju komandiru i nišandžiji da dele i bolje osmotre neprijatelja, a samim tim i brže da reaguju na njega i da ga pre pogode. Komandir rukuje nišanskom panoramskom spravom koja omogućava smatranje oko tenka 360 stepeni, nezavisno od nišandžije, i on zahvaljujući tome može uspešno uočiti cilj na daljinama i više od 6 km. Nišandžija može uspešno da ostvari vatru na daljinama većim od 6 km, u zavisnosti od vrste projektila koje koristi. 30 tenkova T-72 MS koje smo dobili od Rusije svakako je značajan pomak za našu kopnenu vojsku i to će doprineti većoj borbenoj gotovosti vojske Srbije. Ovi tenkovi imaju i snažnu balističku zaštitu, odnosno eksplozivno-reaktivni oklop, bolje upravljanje i navigaciju, sve im je neuporedivo lakše i to će značajno doprineti većoj borbenoj gotovosti i interoperabilnosti i sposobnosti naših snaga. Oklopno-izviđačka vozila BRDM-2 MS namenjena su za izviđanje u svim borbenim operacijama na kopnu i vodi. Ova vozila se mogu koristiti za borbeno osiguranje, borbu sa neprijateljskim jedinicama prve linije, prevoz kurira i oficira za vezu, kao i sredstvo telekomunikacije, kao komandni automobil za napad na desantne snage i ostalo. U odnosu na osnovnu verziju BRDM-2, oklopno izviđačko vozilo BRDM-2 MS značajno je modernizovano i unapređeno. Primjera radi, BRDM-2 MS umesto benzinskog posjeduje novi dizel motor jačine 150 konjskih snaga, čime je dobijen dvostruko veći radijus kretanja. U odnosu na svog prethodnika koji to nije imao, BRDM-2 MS ima protivpožarni uređaj, termovizijsku kameru, laserski merač daljine, mogućnost paralelnog osmatranja komandira i nišandžije, navođenje nišandžije od strane komandira za akviziciju cilja, geopozicioniranja uz pomoć GPS-a i navigacije na elektronskoj karti, elektronskog praćenja rada motora na monitoru vozača, upravljanje uz pomoć kamera unazad, osmatranje iz vozila i autonomiju posade u vozilu 24 časa uz pomoć 6 televizijskih kamera, kao i ulazak na bočna vrata, čime je skraćeno vreme ulaska i izlaska u vozilo. Uvođenje oklopno-izviđačkih vozila BRDM-2 MS u naoružanje izviđačkih jedinica Vojske Srbije značajno je pre svega zbog mogućnosti osmatranja u noćnim uslovima, s obzirom na to da su ova vozila opremljena termovizijskim kamerama koje omogućavaju uočavanje ciljeva na daljini do 3,5 km, raspoznavanje na 2 km, što olakšava osmatranje i izviđanje noću. U poređenju sa starim BRDM-om, novi BRDM-2 MS mnogo je lakši za upravljanje i rukovanje. Za Vojsku Srbije je veoma važno što oklopno izviđačko vozilo BRDM-2 MS pruža dodatnu zaštitu ljudstvu i doprinose da jedinice naše vojske bezbednije obavljaju svoje zadatke. Podizanje stepena balističke zaštite na nivo 3A i povećanje vatrene moći omogućeno je da ova vozila uspešno prate oklopne jedinice na bojištu,
što je sa dosadašnjim modelom vozila bilo otežano. BRDM-2 MS je oklopljen sa čelne strane oklopom debljine 14 mm, sa bočne strane oklopom debljine 7 mm i sa podne strane oklopom debljine 8 mm. Dodatna balistička zaštita se sastoji od 20 ploča debljine 6 mm i omogućuje zaustavljanje metka 7,62 mm i kalibra 12,7 mm sa svih strana. Prednja strana oklopa štiti od metka kalibra 14,5 mm na udaljenosti od 300 metara. Na podu vozila postavljen je protivminski tepih, čime je poboljšana protivminska zaštita. Sistem za upravljanje vatrom na vozilima BRDM-2 MS je potpuno nov. Vozilo je naoružano mitraljezima 14,5 mm KPVT, čija je brzina gađanja 600 metaka u minuti i 7,62 mm PKT sa brzinom gađanja 700 metaka u minuti. Sredstvo posjeduje dve nišansko-smatračke sprave i zbog žirostabilnosti kupole moguće je gađanje ciljeva iz pokreta. Sistem za upravljanje vatrom omogućava stabilizaciju naoružanja i nišanskih sprava prilikom gađanja, automatsko praćenje ose naoružanja sa osom nišanske sprave, blokiranje elektroprekidača kada se naoružanje nalazi u položaju nebezbednog otvaranja vatre i dovođenje naoružanja u položaj za popunu. Posadu BRDM-2 MS čini 5 članova, komandir, vozač, nišandžija i 2 izviđača. Vozilo savlađuje vertikalni nagib od 30 stepeni i bočni nagib od 25 stepeni. Brzina kretanja po asfaltnom putu iznosi 90 do 100 km/h, a po zemljanim putovima od 40 do 50 km/h. Molim za vaše mišljenje koliko će ova donacija od 30 modernizovanih tenkova T-72 MS i modernizovanih izviđačko-borbenih vozila BRDM-2 MS unaprediti borbene sposobnosti Vojske Srbije.